Pitanje je glasilo, koje godine je objavljena prva pesma Beatlesa, Love Me Do? Odgovor, počujte. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Love, love me do, you know I love you, I always be true, so please, love me do, oh, love me do, love, love me do, you know I love you, I always be true, so please, love me do, oh, love me do. A za slušalce od Trača do istine, tačan podatak, pošto je tačnost vrlina emisije. Ploča je snimljena 1962. godine, oktobar mjesec. Bila je u Engleskoj na 17. mjestu do domet, najveći domet, 17. mjesto top liste, a u Americi na prvom mjestu. To je sve o pesmi Love Me Do. Sve jasno, 62. godina, evo ovdje korpica, odgovori. Izlačimo ovaj. Pesma 62. Jovičić Milica, Kraljevačka 70/6, 11.000 Beograd. Čestitamo Milice, 50 maraka je vaše, a sad ću da pokaže i kamera 2. Evo Jovičić Milica, a okrenemo ovdje. Pesma je izdata 62. godine. Pozivamo da se javi na 685-292 ovih dana da bi saznala kad će doći po svoj novac, a 50 maraka je u pitanju od Invest Exporta. Novo nagradno pitanje glasi, koji film je dobio Zlatnu palmu u Kanu tačno pre 10 godina, znači 1984. godine. 1984. koji film je dobio Zlatnu palmu u Kanu? To bi bilo sve za danas od emisije Od trača do istine i obratno. Gledajte nas i slušajte i dalje, mi postojimo i radimo samo za vas. Prijetno. Da li je tačno? Da li je tačno? Da li je istina ili je tačno? Šta je tu?